porodici zahvalnicu i ovom prilikom ćemo potpisati ugovor o poklonu. Na taj način bit ćemo domaćini 10 slika koje je porodica ustupila galeriji Čedomirka Krstića. Pored tri legata koje galerija ima, to je legat Čedomira Krstića, Radomir Antića i Milene Jaković Niković. Od večeras mi imamo i legat Slobodana Sutirana. Zaista u ime galerije da se pomoći su. Još više mogućnosti jer ova galerija zaista je proširila svoju aktivnost pored slika u fondu i na legate. Imamo najave u toku jeseni da ćemo dobiti još neki legat, ali o tom potom za sada se zaista iskreno zahvaljujem porodici Sutirana.